Grad može se pohvaliti realizacijom jednog projekta koji je podržano stalne konferencije gradova i opština. To je Centar za rani razvoj i pomoć pri učenju. Projekat je realizovan 15 mjeseci i dalo je velike rezultate u oblasti ranog razvoja i obrazovanja u tom ranom periodu, a s druge strane u oblasti diskriminacije, gdje je grad radio na prevenciji diskriminacije, prvenstveno kod zaposlenih koji radi direktno sa korisnicima, donosioce odluka, znači svim zaposlenima u institucijama, prosto je održana s obuka antidiskriminacije i na taj način pokrenuli neku inicijativu i priču, odnosno opet pokazali da je grad tolerancije gdje žele da svi građani budu isti. Trenutno je aktuelan projekat koji sprovodi NALED u saradnji sa asocijacijom koordinatora za romska pitanja. Grad Pirot je 19. godine potpisao sporazum o saradnji između GIZ-a i Vlade Republike Srbije i eto, GIZ-i i njihovi partneri su sada i u našem gradu, sprovode se javni radovi, predviđeno je da se zaposle 35 osoba iz romske zajednice i marginalizovanih grupa. Prijava kandidata je završena, do 16. aprila je prijava poslodavaca, tako da očekujemo tu jednu uspješnu saradnju i realizaciju uspješnog projekta. Što se tiče drugih aktivnosti, bile su podržane romske nevladine organizacije na različitim projektima. Mislim, u skladu sa mogućnostima i mjerama možemo biti zadovoljni realizacijom lokalnog akcijnog plana za Rome, ali i operativnog plana mobilnog tima.